Bosna nije tek ime državi. Bosna je početak ljubavi. Bosna je tvoj i moj smisao za umjetnost. Bosna je tiha uspavanka kojom nas majka umilim glasom u san ispraća. Bosna je hrabrost, čast i dostojanstvo. Bosna je zaljubljeni pjesnik koji aškom izgara. Bosna je priča opstanka i prkosa. Bosna je san o Bosni. Bosna je domovina za koju se umije da bi se u njoj živjelo. Bosna je topla i kad je hladna. Bosna je sita i kad je gladna. Bosne da prostiš najviše ima onda kad drugi pomisle da je nestala. Bosna je modra rijeka koju moraš preći, preplivati, u kojoj se moraš okupati i sebe unutra oprati, da bi mogao čista obraza i čiste duše na obalu vječnosti pristati. Bosna je kuća u kojoj živi majka i rađa Gazije, koji Bosnu brani. Bosna je most kojim se spajaju sva dobra ovog svijeta. Bosna je probeharalo stablo koje miriše krvlju šehida, što svoje živote za zemlju ovu dadoši. Bosna je konjanik u čijoj ruci je bajrak sa liljanima, koji hita prostranstvima i prkosno poručuje dušmanima da je Bosne bilo, da Bosne ima i da će Bosne biti, inšallah. Bosna je vrisak i šapat, i suza i osmi. Bosna je drvo koje nikad ne prestaje davati plod, niti mu lišće u jesen opada. Bosna je stečak na kojem je Bošnjak uspravan, svjestan i odlučan. Bosna je priča o nama. Bosna je tajna koju može dokučiti onaj ko u svome srcu nosi smisa za ljepotom. Bosna je tvrđava koju može osvojiti ratnik naoružan ljubavlju. Bosna je šuma koja po svu noć tišinom majčinskih dova zvoni. Dova koje čuvaju Bosnu i Bošnjake u njoj. Bosna je potok na kojem se umiva onaj ko želi da progleda i vidi ljepotu kojom je okružen. Bosna je domovina u kojoj je čast roditi se i za koju je obaveza umrijeti. Bosnu čuvaju šehidi, one za koje mi mislimo da su mrtvi, a oni su živi.